A evo i sastava: Niki Đeljaj Tomašević, Ujkaj Dreša i Božanović, Bajović, Sekulović, Radusinović, Golubović i Striković. Andrej Bajović je postigao gol za ekipu Dečića, onaj prvi. Drugi je nakon sjajnog centaršuta Jonatana Drešaja glavom postigao NDI. A evo i Đekov, Timovski, pa drugi Đekov, Eftimov, Nikolić, Anđeleski, Donov, Hrvanović, Govedarica, Dodev i Alić, njihov trener Aleksandar Vasoski. Poželimo sreću Dečiću i naravno ekipi Sutjeske koja će za sat i po u Zala Egeršegu u Mađarskoj da počne revanš sa minusom iz Nikšića. Mora se priznati da i Nenad Brnović zaista odlično vodio ekipu, pripremio je kako treba i na tome mu se i zahvalio nasljednik Nebojša Andrić. Evo dobre akcije našeg predstavnika, evo ulaska u 16-terac i evo gola! Evo gola, 1-0 za Dečić. Izuzetno loša reakcija golmana Ljupčeta Đekova i Dečić vodi sa 1-0. Najljepše moguće otvaranje ove utakmice. Iz 3-4 poteza su došli do 16-terca. Evo da vidimo. Sjajan šut. Vuk Striković postiže gol. Evo pogledajte. Izvanredno mu je Petar Sekulović dao loptu u prostor. Striković šutira, onda je golman jako loše reagovao. Njegov debi bio je u Samsunu u Turskoj, onoj utakmici protiv Turske koju smo izgubili sa 1-0. Evo dobrog napada. Sjajan dribling, evo šanse, ovoga puta brani golman Ljupče Đekov. Sjajno je Stefan Golubović ovdje. Ponovo lopta za našeg predstavnika, evo opet lopte u 16-tercu. Evo šanse i šta je sada odbranio golman Ljupče Đekov. Skače Stefan Golubović, oduzeta mu je lopta, napadaju domaći, evo ih na domak 16-terca, ali gube loptu, ponovo u njihovom posjedu. Dobar dribling, dobar centar šut, evo prilike, brani Igor Nikić i na kraju ipak 1-1. Sada je Dečić sam sebe kaznio. Izgubljena lopta tamo gdje nije smjela da se izgubi. Nikić je uspio da odbrani, ali je Adi Alić iz repeticije. Evo vidite. Bio je najbolje postavljen i pogodio. Tako je dobro ovdje Nikić reagovao, ali nažalost nije kapiten Darko Anđeleski. Eftimov ponovo, dobar centar šut, opet nesmotreno u 16-tercu šut, sreće pa nema gola. Dobar prekid za domaće. Sreća sada, pogođena prečka, 60. minut. Pires šalje tamo loptu na lijevo krilo, dobar prijem. Dobar centar šut, evo šanse i evo gola, samo da vidimo da li je čista situacija, izgleda da jeste, da nije bilo ofsajda. 2-1 vodi Silex i vraća nadu u prolaz. Ponovo loša postavka odbrane Dečića, evo vidite. Iz drugog plana je utrčao Aldin Hrvanović i sada Silex na gol od produžetak. Velinovski. Kako lijep dribling Velinovskog tu na centru. Dobar sada pokušaj i dosta sreće. Lopta ka 16-tercu. Ide u gol out i mislim da je to i dobro je da je to. Kraj meča, Dečić je u drugom kolu. Neću reći uz dosta sreće, ali uz pomalo i panike.